Predsjednik Rusije Vladimir Putin održao je sastanak o situaciji u Kurskoj oblasti, rekavši da je trenutno glavni zadatak ruske vojske da istjera protivnika sa teritorije regiona. Ocjena aktualnih dešavanja treba da bude iznijeta i to će biti urađeno, ali sada je najvažnije rješavanje aktualnih zadataka na osnovu prognoza razvoja situacije. Glavni zadatak svakako stoji pred Ministarstvom odbrane da istjeraju protivnika sa naših teritorija i da zajedno sa pograničnom službom obezbjede pouzdanu zaštitu državne granice, rekao je ruski lider. Jedan od glavnih zadataka u oblasti je i pružanje podrške ljudima kojima je neophodna pomoć i zaštita, dodao je ruski predsjednik. Putin je ocijenio da Zapad ratuje sa Rusijom rukama Ukrajinaca. Situacija u Kurskoj oblasti pokazuje zašto je kijevski režim odustao od mirovnih prijedloga Moskve i posrednika, rekao je ruski lider. Konstatovao je da Kijev ispunjava želje svojih zapadnih gospodara. On je dodao da sa Kijevom koji napada civile i objekte nuklearne energije nema o čemu da se razgovara. Putin je poručio da će protivnik dobiti odgovor kakav zaslužuje, te da će svi ciljevi koji stoje pred Rusijom biti ostvareni. Federalna služba bezbjednosti zajedno sa Nacionalnom gardom Rusije mora da obezbedi režim protiv terorističke operacije i efikasnu borbu protiv izviđačkih grupa protivnika, rekao je predsjednik na sastanku.